Izložba Gospodari gline i žita je projekat grupe stručnjaka koji su pokušali da dočaraju deo života praistorijskih zemljoradnika u Podunavlju. S obzirom na to da se njihovi tragovi, staništa, nekropole kao i pokretni arheološki materijal nalaze svuda oko nas, ovom izložbom oživljava se deo te bogate kulturne baštine. Izložba je sinoć otvorena u Narodnom muzeju, a o njoj je govorila Snežana Marinković, muzejski saradnik arheolog. Autor izložbe je Marija Jovanović, koja je zbog vremenskih uslova bila sprečena da prisustvuje otvaranju izložbe. Naši sugrađani će imati priliku da vide jednu izuzetnu izložbu i sjajnu izložbu koja dolazi iz Muzeja Vojvodine, a autor izložbe je muzejski savjetnik arheolog Marija Jovanović. A sama realizacija izložbe obuhvata više autora, Aleksandra Medovića, Stanojeva, grupu kostimografa i dizajnera koji su učestvovali u realizovanju ove izložbe. Moram da napomenem da je u realizaciji izložbe učestvovali su i Muzej, Narodni muzej Zrenjanin, Muzej Šida, arheološka zbirka Filozofskog fakulteta u Beogradu. Na samoj izložbi, izložba u stvari obuhvata dva segmenta. Prvi segment je arhitektura koja je obrađena, a drugi segment je odevanje. Upravo to odevanje i tkanje je novacija na ovoj izložbi, jer se naša koleginica, moja koleginica, upustila u jedan smeli iskorak u arheologiji da na neki način obradi taj deo tkanja i odevanja. Ideja autora izložbe je da vas provede kroz prošlost kako bi se osetili snagu dalekih vremena i umeće praistorijskih umetnika sačuvano na figurinama i vešto oblikovanom keramikom. Izložba će u Zrenjaninskom muzeju moći da se pogleda do kraja januara 2013. godine. A ova izložba će biti postavljena u salonu Narodnog muzeja Zrenjanin do 31. januara 2013. godine. Uvek gledamo da izložbe koje otvorimo u decembru malo produžimo da bismo nadoknadili raspust kada su deca odsutne i kada ne mogu organizovano da dolaze da pogledaju naše izložbe. Tako da evo i ovog puta izložba će biti malo produžena, dakle traje do 31. januara 2013. godine. Na izložbi se može videti i arhitektura, tačnije početak graditeljstva u praistoriji, petom milenijumu pre nove ere, a obuhvaćen je period od neolita, enolit, bronzanog doba, a završava se gvozdenim dobom. Pored arhitekture, odevanja i tkanja, obuhvaćeni su i širi segmenti, odnosno praistorija u Vojvodini, tkanje, antropomorfna plastika, kao i hrana.